Ambasador Izraela Jahel Vilan napomenuo je da je cilj posete usmeren ka povezivanju oblasti industrije, privrede, ali i kulture. Naime, iako je ovo njegova prva poseta, iz grada na Moravi poneće lepe utiske, a obećao je da naš grad može da računa na podršku Izraela i ambasade Izraela. I na kraju dana nema ništa bolje nego kad vidite da poslovni ljudi sarađuju i da narod Izraela i narod Srbije ima još bolju, čvršću vezu, a to je da ih povezuje posao, to jest biznis. I da nisu sve samo neki lepi papiri ili nešto što ljudi u politici ili diplomatiji rade, nego je ovo baš onaj pravi biznis koji učvršćuje veze između naše dva naroda. Autoprevoz Čačak posluje u okviru izraelske Kavin grupe. Direktorka ove kompanije Dušica Stevanović-Lužani napominje da u ovom trenutku ima 350 zaposlenih, a današnji sastanak doprineće proširenju Kavin grupe na teritoriji Srbije. U 15. godini poslovanja u okviru Kavin grupe iz Izraela možemo reći da je izuzetna i privilegija to što je znanje i iskustvo izraelskog investitora preneto i u našu kompaniju i na naše prostore. Konkretno Autoprevoz Čača, kompanija koja posluje u okviru Kavin grupe, posluje već 75 godina na teritoriji Republike Srbije i zapošljava u ovom momentu negde oko 350 zaposlenih i posao obavljamo sa 165 autobusa. Grad Čačak godinama neguje dobre odnose sa državom Izrael. Tokom sastanka ambasadoru su predstavljeni potencijali grada na Moravi, a govorilo se i o budućoj saradnji u oblasti privrede, ali i kulture. Radit ćemo i u budućnosti, naravno, pre svega povećanju kvaliteta usluga u ovoj veoma važnoj komunalnoj oblasti, ali naravno i da otvorimo mogućnosti da nove kompanije dođu u Čačak i da već koliko do kraja ove godine imamo jednu radnu posetu predstavnika izraelskih privrednika našem gradu. Zaista veliko zadovoljstvo i čast. Zahvaljujem se gospodinu Vilanu i njegove ekscelenciji, njegovim saradnicima na veoma kvalitetnom, rekao bih, i iscrpnom razgovoru i nadam se brzoj, odnosno uzvratnoj poseti sa privrednicima do kraja ove godine. S obzirom na to da ove godine naš grad domaćin prestižnog dečijeg takmičenja Srbije u ritmu Evrope, sastanku su pored predstavnika grada i kompanije Autoprevoz prisustovali Igor Karadarević, direktor televizijskog programa Srbije u ritmu Evrope, David Makević, izvršni direktor ove manifestacije, kao i Lazar Veselinović, šef protokola i organizacije festivala.